U subotu je u Maloj sali Doma kulture u Čačku realizovana tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi koju organizuje Društvo dobrovoljnih davalaca FRA u saradnji sa Zavodom za transfuziju Kliničkog centra Kragujevac i Crvenog krsta Čačak uz podršku grada Čačka. Pored Čačana akcije se odazvao veliki broj prijatelja dobrovoljnih davalaca koji su došli iz 30 drugih gradova od Kraljeva, Užice, Beograda do Budve, Nikšića, Trebinja, Sarajeva i drugih mesta iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Svi ljudi koji dolazi vamo iz naših regiona, iz Republike Srpske u Srbiju, žele da pomognu i to puno znači ta saradnja, jer svaka kap krvi je izuzetno potrebna. A danas je znači da je toga sve manje i manje. Tako i kod nas dole imamo mi dobro, ali uvijek nam je isto više draga kad dođu ljudi iz Srbije i iz drugih gradova, davaju krv, tako da se i družimo, a najvažnije je to davanje krvi. Sa davaocima krvi Srbije i Republike Srpske imamo izuzetnu saradnju. Prije 10 godina smo potpisali povelju o bratimljenju Podgorice i Čačka, Podgorice i Zaječara, Podgorice i Trebinja. Pa smo isto uradili i sa Zavodom za transfuziju krvi Srbije, Republike Srpske i Vojno-medicinskom akademijom i kliničkim centrom. Tako da mi krv za davaoce krvi naša, odnosno primaoce koji se daju na tim klinikama, niko iz Crne Gore ne ide gore da daje krv, sve to mi organizujemo uzajavno uz 2-3 telefonska poziva i to je sve završeno. Ali takvu obavezu mi imamo kad građani Srbije, Republike Srpske, bilo koje pređu granicu Crne Gore, bilo što se desi, saobraćajka, radne povrede na radu i tako, to je briga naša. Davao sam krvi Crne Gore i Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore. Mi smo na osnovu te takve saradnje uvek spremni i u svakom momentu da pomognemo našim sugrađanima ili bilo kome, znači u bilo kojoj republici, da li u Crne Gori, da li u Bosni, u Srbiji, znači svakom momentu smo spremni da pomognemo. Na osnovu baš tih takvih veza koje su dugim nizom godina stečene. Dobrovoljno dajem krv, danas 84. put. I jako sam zadovoljna i jako sam srećna ko prijemi krv. Podsetimo, udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Fabrike reznog alata u Čačku postoji 56 godina, a već 32 godine organizuje akcije leti u vreme godišnjih odmora, kada je krv najpotrebnija. Podršku su dobili i od lokalne samouprave. Zaista je akcija odlično organizovana, gradska uprava grada Čačka to podržava i mi smo se u posljednje vreme uključili aktivno, tako da smo zajedno sa našim udruženjem obilazili i akcije u regionu, bili smo i u Trebinju, u Budvi, u Podgorici, u Čanju, u Višegradu i svi ti humani ljudi uzvraćaju tako što dolaze u Čačak da daju dobrovoljnu krv. Iz Nacionalnog instituta za transfuziju krvi i danas su uputili apel svim zdravim osobama starosti od 18 do 65 godina da daju krv, a prema podacima te ustanove i dalje najviše nedostaju A pozitivna, nulta pozitivna i sve negativne krvne grupe.